U ovom izdanju objavljujemo. Skupština entiteta RS. Čović ponizio Hrvate, a Srbi poslušali Bakira i zatražili krivično gonjenje zbog riječi genocida. I njima je grozno što je lider HDZ-a kazao čuvajte Republiku Srpsku koja je nastala između ostalog i na ubijanju Hrvata. Previranja u Srbiji ili priznanje genocida ili nema pristupa Evropskoj uniji i zlobno mijenjanje teza da neko tvrdi da su Srbi genocidni nije istina, ali je genocidan projekat koji je pred Svjetskim sudom pravde presuđen za genocid. Otkrivamo skandalozne odredbe izbornog zakona koje su prepreka demokratskim promjenama. Dakle, potpuno apsurdan sistem čiji je cilj diskvalifikacija ustavnog prava da budete birani. Guzije u akciji porušili spomenik poginulim mještanima u selu Hadžići kod Cazina. I ono što je ovdje najgore, što opet nemamo kao narod kapaciteta da se stane, da neko dođe, da neko kaže, ne može se rušiti pravo majke da se sjeća svoga sina. Oni iz tih Hadžića, oni iz te Kladuše, oni iz Bosne i Hercegovine. I na kraju krajeva mi imamo jednu priču, oni imaju drugu. Ali u toj njihovoj priči nikad oni nisu rekli da su oni protiv Bosne i Hercegovine. Jer mi ne čujemo njih, mi čujemo sebe. A da li je 37 židovskih talibana Lev Tahora opasniji od 37.000 talibanskih muhađira? Ta novinarska scena u Bosni i Hercegovini je ovo smeće, ovaj džeriz. Jer su uzeli pare da nam nešto što je kršenje zakona, što je ugrožavanje sigurnosti, predstave kao humanitarnu obavezu. Šta je najgore na snimku gdje je policajac Čegar premlačuje radnika na parkingu? Šta je od toga gore? Što niko nije vidio od svih koji su komentirali taj snimak. Tamo, nedaleko od tog mjesta, nema 7-8 metara, iz jednog auta izlazi majka sa dvoje djece. Kultura sjećanja 20 godina od zločina nad takozvanom alžirskom grupom. Prije 20 godina Zlatko Lagumđija i SDP su pljunuli u lice pravnoj časti Bosne i Hercegovine, pravosudnom sistemu. I onda redovna rubrika, koja je to redovna rubrika? Da čujem. Islam Andara. Opasne misli emeritusa Hižeslava izmislio da su islamske zemlje branile Bošnjake. Fašizam iz Rijaseta. Ko je zabranio odranu magistarskog rada nepodobnom hođi? Ali mi sad hoćemo pozvati javnog tužioca da reaguje. Otvoreno pismo o zaključavanju mezarja u Donjem Vakufu. I na kraju, strava u Zenici. Mejit bez para ne može na mezarje. Počeo progon ljudi koji se u kućnoj radinosti bore da nešto zarade. Na Piku ko oglašava da pravi kolače, torte, baklave, hurmašice i sevdiđane, e onda oni uprate, obavještajac javi, kaže halo, Soko zove Orla, Orao zove Sokola, eno, kaže Hanifa, pravi kadajf. Idi Hanifi na vrata i reci da to ne mere tako, mora imat fiskalnu tu kasu da naplati kadajf. Rubrika po je zija narodnog pjesnika Ahmeda, koji dalje odnosa ne znaju pa našu Bosnu za filđan prodaju. To paše Minderu, to paše kvazi babi, to paše svakoj drugoj zelenoj barabi. Samo Bošnjacima sve ovo ne paše jer nije njihovo, ovo je naše.